Jugoistok Turske i sjever Sirije pogodila su dva razorna zemljotresa jačine 7,8 stepeni po Richteru. Prvi se dogodio jutros oko 4 sata po lokalnom vremenu dok su ljudi spavali, a drugi uslijedio 9 sati kasnije u trenucima kada su ljudi već izvlačeni iz ruševina. Dogodilo se još na desetine zemljotresa koji su bili nešto slabijeg intenziteta od ova dva. U Turskoj je poginulo najmanje 1500 ljudi, dok je u Siriji taj broj premašio 800. Na hiljade ljudi je povrijeđeno, a strahuje se da će broj i poginulih i povrijeđenih rasti, jer je mnogo ljudi još uvijek ispod ruševina. Gradovi su razoreni, a snimci koji dolaze iz Turske i Sirije su apokaliptični i uznemirujući. Jedina svjetla tačka u ovoj nezapamćenoj tragediji je što su skoro svi, kako iz naše zemlje, tako i iz regije i svijeta, spremni pomoći Turskoj i Siriji. Razorni zemljotres jačine 7,8 stepeni po Richteru jutros oko 4 sata i 17 minuta pogodio je jugoistočnu Tursku i sjeverni dio Sirije. Ovo je ujedno i najjači zemljotres u Turskoj u posljednjih 100 godina. Broj žrtava raste iz minute u minutu. U Turskoj je prema podacima stradalo najmanje 1500 ljudi, dok je u Siriji poginulo više od 800 ljudi, a hiljade ljudi je povrijeđeno. Tokom dana došlo je do više zemljotresa, a oko podneva Tursko-sirijsku granicu pogodio je novi razorni zemljotres magnitude 7,7 stepeni po Richteru. Broj srušenih zgrada dostigao je skoro 3000. Spasilačke službe su na terenu te još uvijek traju spašavanja onih koji su ispod ruševina. Predsjednik Turske Recep Tayyip Erdoğan iz sata u sat oglašava se na svom Twitter profilu i izvještava javnost o cjelokupnoj situaciji. U takvim situacijama od velike je važnosti da se transport i komunikacije odvijaju na zdrav način. Zbog toga posebno puteve do područja Olupine treba držati otvore, a komunikacione alate treba koristiti samo u obaveznim situacijama. Nadam se da ćemo ove katastrofalne dane ostaviti iza sebe u jedinstvu i solidarnosti kao država i nacija. Danas je dan kada treba biti jedno srce, jedan zglob. Više od 45 država ponudilo je pomoć Turskoj i Siriji. Pomoć stiže iz Sjedinjenih Američkih Država nakon što je Joe Biden izdao nalog Državnoj agenciji za međunarodni razvoj da procijeni kako može pomoći Turskoj. Evropska unija poslala je spasilačke ekipe u gradove koje je zadesio apokaliptični zemljotres. Među onima koji su ponudili pomoć su i Izrael, Njemačka, Italija, Francuska, Belgija, Poljska, Španija, Finska, Holandija, Rumunija, Azerbejdžan, Kina, Velika Britanija. I zemlje regije Srbija i Hrvatska šalju spasilačke ekipe kao i naša zemlja. Već se organizuje slanje spasilačke i medicinske ekipe kao i humanitarna pomoć. Volodimir Zelenski je također istakao da je njegova zemlja spremna pružiti neophodnu pomoć. Među mnogobrojnim domaćim, regionalnim i svjetskim zvaničnicima koji su uputili telegrame saučešća je i Vladimir Putin, koji je rekao da je Rusija spremna pomoći. Prema riječima Generalnog konzulata Bosne i Hercegovine u Istanbulu Siniše Mihajlovića, jedan državljanin naše zemlje nalazi se ispod ruševina zgrade u kojoj je radio u turskom gradu Malatija. Također dvije državljanke Hrvatske povrijeđene su u Adjamanu, a među ranjenima su i dva učenika iz Sjeverne Makedonije. Tlo u Turskoj se ne smiruje. U blizini Istanbula oko 15 sati zabilježen je zemljotres jačine 5,5 stepeni po Richteru. Mještani mole za pomoć. Nažalost, očekuje se još podrhtavanja tla, raste broj žrtava i povrijeđenih, a prema procjeni Američkog geološkog instituta broj žrtava mogao bi biti čak 10.000.